Prema posljednjim podacima u BiH, najveći broj zaraženih registrovan je u Banja Luci, 258. Poslije Banja Luke, najveći broj oboljelih evidentiran je u 4 opštine u Federaciji BiH. To su Čitluk sa čak 81 zaraženim, potom Mostar sa 57, te Tuzla sa 49 i Široki Brijeg sa 48 oboljelih. Virus korona registrovan je u 29 opština u Republici Srpskoj, a najveći broj oboljelih evidentiran je u gradu Banja Luci 258, zatim u Laktašima 37, te u Gradišci, Bijeljini i Šipovu po 11 zaraženih. Podaci su Ministarstva zdravstva i socijalne zaštite Republike Srpske. Kada je riječ o Federaciji BiH, najteže je u Čitluku gdje ima 81 zaražena osoba. Potom slijede Mostar sa 57, Tuzla sa 49, Široki Brijeg sa 48, te grada Sarajevo sa 36 oboljelih.